Dino klub Zlatibor, koji radi u okviru Dino parka, postoji već 3 godine, a tokom svog postojanja organizovao je preko 50 manifestacija humanitarnog karaktera. Jedna od takvih aktivnosti održana je sinoć u hotelu Buket na Zlatiboru kao početak pilot projekta i humanitarnih tribina pod nazivom Niko ne sme da bude sam, a namenjena je deci bez roditeljskog staranja kao institucijama koje pohađaju deca sa posebnim potrebama. Na ovaj događaj pozvani su dugogodišnji partneri i saradnici Dino parka, koji su ih podržali odazvavši se u velikom broju. Jako mi je, da kažem iskreno, puno srce, jer su se svi kolege iz sveta hotelijerstva i ugostiteljstva odazvale na ovu tribinu. Želi su ovdje ljudi i naravno prema svojim mogućnostima donirati ovaj novac u gotovini. A ono što je bitno, mi u saradnji sa sirotištima Srbije dobijemo prosto informaciju šta je potrebno. Sva preduzeća i firme koje se budu odazvale, one će lično svoje sredstva koje su ove godine odlučili i namenili preusmeriti na određenu instituciju. Mislim da smo prvi koji smo pokrenuli zajedno sa ostalim preduzetnicima na Zlatiboru i Zlatiborskom okrugu ovu zajedničku inicijativu, i ono što želim itekako da istaknem da je hotel Zlatibor već najavio da sljedeći domaćin ove tribine koje će se održati pred novu godinu. A što se tiče ove dece, ja bih zaista voljela da eto večeras bude akcenat na njima. Ja sam najponosnija na njih, tako da se nadam da će večeras zaista biti odlično veče. Domaćin prve tribine bio je hotel Buket na Zlatiboru, a direktor Marko Slović ističe da su sa velikim zadovoljstvom podržali Dino klub u ovakvoj humanitarnoj akciji. Naravno da mi je zadovoljstvo da podržimo ovaj Dino klub, da podržimo našu dječicu, svaka čast na njihovoj inicijativi, na tome što su odlučili na tom koraku da nas sve okupe večeras zajedno, da damo neku našu podršku svi onoliko koliko možemo. Mi ćemo večeras verovatno svi uspjeti da damo neki doprinos ovom njihovom skupu i druženju. Mališani Dino kluba ovom prilikom pozvali su sve svoje vršnjake i sugrađane da se odazovu i uključe u humanitarne akcije onoliko koliko su u mogućnosti. Lična mi je čast i zadovoljstvo što imam priliku i privilegiju da učestvujem u ovakvim humanitarnim manifestacijama i puno mi je srce kad vidim da dosta ljudi dođe da podrži nas u ovakvim akcijama i prosto želim da proširimo svijest o tome da svakom treba širiti ljubav i podršku. Pošto ćemo mi učestvovati u mnogim manifestacijama, imat ćemo mnoge akcije i događaje, htjela bih da pozovem sve ljude da nam se pridruže i da nas podrže u našim manifestacijama, akcijama. Srećan sam što ću da pozovem sve ljude da nam se pridruže svim akcijama. Pozivam sve vršnjake da se pridružu svim humanitarnim akcijama. I večeras pozivam sve vršnjake da se pridruže Dino klubu da bismo učestvovali što više humanitarnih akcija. Učešće u ovoj humanitarnoj akciji uzeli su košarkaški klub Zlatibor Gold Gondola, hotel Zlatibor, VIP Kaza, restoran Centralin, Maša, Zlatiborski konaci, restoran Grand, javno preduzeće Gold Gondola, turistička organizacija Zlatibor. Dino park sa svojim predstavnicima prvo će posjetiti sirotište grada Beograda, a potom će svoju akciju nastaviti i u drugim delovima Srbije. Domaćin sljedeće tribine koja će se održati pred novu godinu je hotel Zlatibor.